Ministar za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja Srbije Zoran Đorđević rekao je da su u pripremi izmene zakona o radu i zakona o štrajku, ali i drugih zakona koji doprinose boljoj poslovnoj klimi. Propisi treba da pogoduju privlačenju investitora, ali i radnicima, jer kada su radnici zadovoljni, nema protesta, a to je dobro i za poslodavce, rekao je Đorđević. On je također istakao da se radi i na prekvalifikacijama i uvođenju dualnog obrazovanja, kako bi moglo da se predvidi gde su potrebni radnici određenih struka, što je važno za investitore koji dolaze, ali i one koji već posluju u Srbiji. Prioritet je i borba protiv rada na crno, jer bi to povećalo konkurentnost zemlje, kazao je on i dodao da većina poslodavaca u Srbiji posluje legalno. Đorđević je najavio i uvođenje socijalnih karti, zašto je važna elektronska državna administracija. Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić kao političar imaju podršku više od 50% građana, pokazuje najnovije istraživanje agencije Faktor Plus. Prema tom istraživanju, kako prenosi današnji Blic, kada bi u nedelju bili održani vanredni parlamentarni izbori, Srpska napredna stranka bi dobila 52,9% glasova, Socijalistička partija Srbije 9,1%, Pokret slobodnih građana 7,2 i Demokratska stranka 6,7 i to su jedine četiri stranke koje bi prešle cenzus. U odnosu na prethodno istraživanje nema većih promjena, osim što se prvi put u istraživanju pominje Narodna stranka Vuka Jeremića, koja ima podršku 3,3% ispitanika. Na izbore bi izašlo 42% građana, 37% odsto je odgovorilo da ne bi, dok 21 nema stav. Predsjednik Srbije i lider SNS-a Aleksandar Vučić dobio je nadpolovičnu podršku ispitanika, 51%. U odgovorima na pitanje ko među srpskim političarima najbolje zastupa evropske ideje i vrednosti i ko najviše doprinosi razvoju dobrih odnosa između Srbije i Rusije. Posle Vučića pokazuje ovo istraživanje, evropske vrednosti uz mogućnost više odgovora najviše zastupaju Ana Brnabić, Branko Ružić, Zorana Mihajlović i Saša Janković. U prostorijama Srpske napredne stranke u Negotinu počelo je prikupljanje potpisa za listu kandidata za odbornike za lokalne izbore, koju će kao prvi na listi predvoditi Vladimir Veličković, doskorašnji predsjednik opštine i poverenik Srpske napredne stranke u Negotinu. Na prikupljanju potpisa radilo je 20 aktivista Srpske napredne stranke, a građani su se odazvali u velikom broju i podržali predloženu listu. Sudeći po gužvi u prostorijama negotinskih naprednjaka, izborna lista Srpske napredne stranke imaće veliki broj sigurnih glasača. Interesovanje je odlično, znači ljudi su prepoznali i odmah naravno čim smo objavili da kreće prikupljanje potpisa, znači imamo dobar odziv. Mislimo i želimo da to završimo već danas. Znači, odziv je po tom pitanju dobar i mislim da smo blizu toga da uspijemo danas već da prikupimo dovoljan broj potpisa da predamo listu. Za predavanje liste, znači, potrebno je tačno 1350, ali imat ćemo sigurno i više. 9 mandata od 45 je pripalo koalicijnom partneru, Socijalističkoj partiji Srbiji, i imamo, da kažem, stranke koje su bez, naravno, koalicijnog sporazuma prišle nama i daju punu podršku, to je PUPS i Vlaška stranka koja je isto pristupila s nama sa po jednim kandidatom. Prevremeni lokalni izbori za Skupštinu opštine Negotin raspisani su za 24. decembar. Muzika.
Model dualnog obrazovanja biće uveden u sistem srednjeg stručnog obrazovanja u Srbiji kroz teorijsku nastavu i kroz rad kod poslodavca, utvrđeno je zakonom o dualnom obrazovanju koji je usvojila Skupština Srbije, a koji će početi da se primenjuje počev od školske 2019-2020. Model dualnog obrazovanja koji podrazumeva učenje kroz rad primenjivaće se za obrazovne profile u trajanju od 3 odnosno 4 godine kao deo srednjeg stručnog obrazovanja i vaspitanja. 200 kompanija ispunilo je uslove i kriterijume za uključivanje u dualno obrazovanje koje za sada ima 19 profila. Zakonom je propisano da učenik ima pravo na mesečnu naknadu za učenje kroz rad u neto iznosu od najmanje 70% minimalne cene rada, koju isplaćuje poslodavac. Tokom učenja kroz rad kod poslodavca zabranjeni su diskriminacija učenika, fizičko, psihičko, socijalno, seksualno, digitalno i svako drugo nasilje. Dugovanja države stočarima biće izmirena do kraja ove godine, a zastoj u dinamici isplate izazvan je trostruko većim brojem zahteva u odnosu na prošlu godinu, kažu u Ministarstvu poljoprivrede. Dobre vesti stižu i za sve one koji očekuju IPARD fondove, pošto je za kraj novembra najavljena posljednja kontrola posmatrača pred dobijanje zelenog svetla, a to znači da će srpski poljoprivrednici uskoro na raspolaganju imati oko 175 miliona evra, ističu u ovom ministarstvu. Najveći broj subvencija bio je namenjen stočarima, koji su se opredelili uglavnom za kupovinu ovaca. Treba istaći da se osim 25.000 dinara po priplodnom grlu krupne stoke, prvi put u ovoj godini isplaćuje i 5.000 dinara za grla koja nisu omatičena. Stočari su se dosta interesovali i za nabavku opreme za objekte i prerađivačke kapacitete, ali i za kupovinu mehanizacije za pripremu stočne hrane. Posebno su zadovoljni pčelari, jer je država isplaćivala 720 dinara po košnici, ali ih je također pomagala i pri nabavci nove opreme. Saobraćajna policija 2016. godine podnela je 300.000 prekršajnih prijava protiv vozača zbog prekoračenja brzine, što čini gotovo 1/3 svih saobraćajnih prekršaja otkrivenih u Srbiji, izjavio je direktor policije Vladimir Rebić. On je kazao da je u Srbiji neprilagođena i nedozvoljena brzina uzrok oko 50% saobraćajnih udesa sa najtežim posledicama. Govoreći o merama koje je Uprava saobraćajne policije preduzela radi smanjenja broja žrtava u saobraćaju, Rebić je naveo angažovanje i nabavku većeg broja kvalitetno opremljenih presretača i radara i uspostavljanje sistema merenja srednje brzine na autoputu koji se koristi od septembra ove godine. Uvođenjem tih mera ministarstvo preventivno želi da deluje i da utiče na svest vozača i da ih ubedi da postoji velika verovatnoća da će biti sankcionisani ukoliko ne poštuju propise, rekao je direktor policije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Majdanpeku uhapsili su SŠ, rođenog 1979. godine iz Donjeg Milanovca, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i 3 krađe. Policija je prilikom pretresa stana osumnjičenog pronašla oko 11 grama marihuane i mobilne telefone kao i garderobu koju je, kako se sumnja, u prethodnom periodu ukrao iz jednog hotela. Po nalogu nadležnog tužilaštva, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i u zakonskom roku uz krivičnu prijavu bit će sproveden tužiocu, navodi se u saopštenju Policijske uprave Bor. U Srbiji u petak umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo. Kiša je moguća na jugu i jugozapadu zemlje. Vetar slab, promenljiv. Jutarnja temperatura od 5 do 9, najviša dnevna od 11 do 15 stepeni. I u Negutinskoj krajini slično vreme. Oblačno i suvo. Jutarnja temperatura do 5 stepeni, najviša dnevna do 13. podeoka.
Vreme u Srbiji do subote u većem delu umereno oblačno i uglavnom suvo. Samo u petak posle podne na jugozapadu i jugu mestimično sa kišom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U nedelju i ponedeljak oblačno, mestimično sa kišom. U ponedeljak krajem dana uz pad temperature u brdsko-planinskim predelima sa snegom, a pojava snega se ponegde očekuje i u nižim predelima. U utorak mestimično sa kišom i susnežicom. U brdsko-planinskim predelima sa snegom. Želite da pronađete sve za vaš dom i osvežite prostor u kojem živite? U prodavnici Alta Boje Negotin asortiman bez granica. Sve za fasadu, najkvalitetniji materijal za vaš dom, lakovi i boje. Veliki asortiman podne i zidne keramike, galerija podova, savršene kombinacije boja i dezena. Rasveta sa stilom za dobru atmosferu. Veliki izbor zavesa i tepiha vrhunskog kvaliteta. U ponudi širok asortiman opreme za kupatilo. Uživajte u letu. Ulepšajte svoj životni prostor udobnim baštenskim garniturama. Sve za vaše bašte i terase. Plastični, drveni, metalni baštenski nameštaj. Alta Boje nalaze se na Radujevačkom putu bez broja Negotin. Kontakt telefon 019 541 485. Dobrodošli.